Kaži mi kako se zove šampione? Jovan. Jovana, kako se prezivaš? Sokolov. Koliko imaš godina? Sedam. Sedam godina. Ko ti je vaspitačica? Divna. Divna. Ti si osvojio prvo mesto, jel si umorio, teško bilo? Da. A? Jesam. A reci mi, jesi trenirao malo za kras? Pa, jesam. Jel vaspitačica rekla, ajmo deca malo da trčimo, da treniramo? Da. Da. I gde ste trenirali? Pa, tamo na ovo, ja sam sa brate kući. Aha, kaži mi, hoćeš li budeš sportista ti? Da. Koji sport voliš? Fudbal. Fudbal? Za koga navijaš? Za Zvezdu. Za Zvezdu. Za Partizan. Za Zvezdu, za Zvezdu. Ne treniraš nigde još? Ne. Dobro, kamo da ti vidimo ovo. Sokolov Jovan, bravo. Čestitam. Bravo šampione. Šta si sve dobio? Sokić, odlično. Čestitam, bravo. Ćao.